Sunčev sustav sastoji se od 8 planeta, koji u istome smjeru kruže oko Sunca, vrlo blizu ravnine koju nazivamo ekliptika. Ti planeti su, redom od Sunca, Merkur, Venera, Zemlja, Mars, Jupiter, Saturn, Uran i Neptun. Merkur, Venera, Zemlja i Mars nazivaju se zemljolikim ili terestričkim planetima, a Jupiter, Saturn, Uran i Neptun divovskim, plinovitim ili jovijanskim planetima. Uz planete u Sunčevu sustavu postoji i asteroidni pojas između Marsa i Jupitera u kojem žive asteroidi, mala kamena ili metalna tijela. Postoji Kuiperov pojas iza Neptuna u kojem žive kometi, prljave snježne grude koje ponekad dođu u blizinu Sunca i onda isparavaju i ostavljaju prekrasne tragove na nebu. U Oortovu oblaku, koji je još dalje od Kuiperova pojasa, isto žive kometi. A osim planeta, asteroida i kometa, u Sunčevu sustavu ima i patuljastih planeta. Oni žive u asteroidnom i Kuiperovu pojasu. Najpoznatiji od njih su Cerera i Pluton. I to je naš Sunčev sustav.